vršioca dužnosti od komandira voda do zamenika komandanta rasvetnog diviziona. U više navrata bio u bivšem SSR-u na bojevim građanjima ciljeva u vazdušnom prostoru. Radko je zatekao na mjestu zamenika komandanta 3. raketnog diviziona protiv vazdušne obrane. Za vreme rata bio je rukovalac gađanja u jednoj borbenoj posluzi. Učestvovao je u obaranju 2 aviona stealth tehnologije, F-117A i B-2. Više puta je nagrađivan odlikom. U penziju otišao 1. maja 2002. godine iz Centra visokih vojnih škola. Bio je nastavnik taktike upotrebe na katedri taktike u školi nacionalne odbrane. Dnevnik smena je njegovo prvo publikovano delo. Pored autora, večeras će o knjizi govoriti i istoričar, predsjednik udruženja istoričara Dragan Lazarević, Đorđe Maletić, kao što sam rekla, član borbene posluge. I kao uvod za ovu temu, ja bih pročitala to i ovaj moj dnevnik, vođen iz dana u dan za sve vreme nečuvene agresije 19 tehnički najvremenijih zemalja na našu i tehnike koji su bili komandno podređeni i povereni. A kada pritisne nužda i kada se shvati da je odbrana sa životom skopčana, on je treći ratni divizion koji je uspeo na opšte čuđenje svetske javnosti da raketu po... Ja bih reč dala sam da dao, da će sa istorijskom datom da govori ovdje. Hvala. Gostu večeras i promociju ove knjige koje je pred nama. Sve dobro.